Kapela na groblju u Novim Banovcima izgrađena je 90-ih godina i raspolaže sa dve kapelne prostorije i prostorijom za zaposlene. Zbog lošeg stanja objekta pristupilo se kompletnoj rekonstrukciji ove kapele koja se nalazi na najvećem groblju u Podunavlju. Kapela je izgrađena početkom 90-ih godina, pa je bio, davno je bio kvar na vodovodnoj mreži, pa ona je počela malo i da tone. I sad smo faktički krenuli sve iznutra da lupamo, gdje se kopa, naliva se novi temelji, menja se vodovodna mreža, električna instalacija, pločice, dva toaleta, sanitarije, platova ispred, behaton, znači sve će biti sređeno, bit će faktički kao nova kapela. Vrednost radova koje finansira opština Stara Pazova iznosi 2,5 miliona dinara, a završetak istih je planiran do kraja novembra. Ove godine je kupljena nova parcela ovamo, gdje smo sad upravo izlili betonske osnove za definisanje grobnog mesta i koje ćemo otvoriti, tu grobno polje ćemo otvoriti u toku ove godine, da će Bog i na proleće da ne bude mnogo sahrana. Sva groblja na teritoriji opštine Stara Pazova, kojima rukovodi javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova, su uređena i ograđena i imaju kapele, izuzev groblja u Krnješevcima, koje nema kapelu, a čija se izgradnja planira u skorijem periodu.